blaga klima, kvalitetno poljoprivredno zemljište, područja visokih trava, izobilje vode, šume i drugih resursa su bili dobra osnova za razvoj uspešne civilizacije. Zbog toga je Evropa mali kontinent sa velikom gustinom naseljenosti, od 72 stanovnika po kilometru kvadratnom. Danas otkrivamo odlike evropskih naroda u 5 minuta za geografiju. Sredinom 20. veka u Evropi je živelo 550 miliona stanovnika, odnosno 21% svetske populacije. Posle Drugog svetskog rata, broj stanovnika Evrope se povećava, ali njeno učešće u svetskoj populaciji opada. Tako ona danas broji oko 740 miliona stanovnika, odnosno svega 10% svetske populacije. Za sebe i svoje najbliže sigurno želite dug i lep život. A to mnogo zavisi od geografskih koordinata na kome ga provodite. U kojoj to državi je najveća očekivana dužina života na svetu? Japan bi bio samo delimično tačan odgovor, jer to jeste država u kojoj je očekivana dužina života skoro najveća, posebno ako se zanemare države sa manje od 250.000 stanovnika. Međutim, ako ih ne zanemarimo, ovu laskavu titulu će poneti jedna evropska država – Monako. Očekivana dužina života u Monaku je skoro 90 godina. Sada je i malo jasnije zašto je to ujedno država sa najvećom gustinom naseljenosti na celom svetu od čak 23.763 stanovnika po kilometru kvadratnom. Naravno, svi želimo da živimo najduže. Iz naučnog ugla moram da vas upozorim da ne dozvolite da vas ova činjenica prevari. Nemojte pakovati svoje kofere u potrazi za najdužim životom. Najvažniji faktor koji utiče na očekivanu dužinu života nije starost najstarijeg stanovnika, već smrtnost mladih, kvalitet zdravstvenog sistema, bezbjednost u saobraćaju i mnogi drugi. Osim indoevropske porodice naroda, koja je najbrojnija, Evropu naseljava i uralska, kavkazska, altajska i semitska porodica naroda, kao i baski. Da li među tim narodima postoji neki sa kojim delimo ime, ali najverovatnije ne i poreklo? U zapadnoslovensku grupu naroda, pored Čeha, Slovaka, Poljaka, spadaju i Kašubi, Šlezici i Lužički Srbi. U nemačkim saveznim državama, Brandenburgu i Saksoni, živi oko 60.000 ljudi koji su bez obzira na viševekovnu germanizaciju sačuvali slovenske elemente u duhovnoj i materijalnoj kulturi. To su Lužički Srbi. Po veroispovesti su rimokatolici i luteranski protestanti, a govore gornjolužičko-srpski i donjolužičko-srpski. Čak oko 76% Evropljana se izjašnjava kao hrišćani. Islam je u Evropu došao preko muslimanskih osvajanja Sredozemlja u 8. veku. Da biste pronašli budistički mir, nije potrebno da odete na Tibet. Možete ga pronaći i u Evropi, u Republici Kalmiki, u Rusiji. Jevreji su sledbenici judaizma, a u Evropi ih najviše ima u Francuskoj. Emigranti su u Evropu doneli hinduizam, džajnizam i tradicionalne afričke religije. Međutim, u Evropi ima i agnostika i ateista. Doći će dan kada će se nacije u Evropi, bez gubljenja zasebnih osobina ili svoje individualnosti, povezati u jedno više jedinstvo i oblik evropskog bratstva. Tako je pisao Victor Hugo, francuski pisac. 150 godina kasnije, svet još uvek čeka taj dan. Moje ime je Tijana Ležajić. Nahranite svoju radoznalost. Ostanite uz Brainz.